Gradska opština Vranjska Banja pravno je nastala izmenom statuta grada 10. novembra 2010. godine, a on je usvojen na Skupštini grada Vranja 28. decembra 2010. Konstituisanjem organa vlasti 21. marta 2011. Vranjska Banja ponovo dobija status gradske opštine. Danas je 8. godišnjica od osnivanja, a za rukovodstvo ove gradske opštine je vreme da se podseti na ono što je urađeno i naprave planovi za dalji razvoj, kaže predsednik gradske opštine Dragan Sentić. Svi mi koji smo rođeni i živimo u Vranjskoj banji, svedoci smo da se godinama ništa nije menjalo u banji. Naša banja, iako poseduje neverovatno prirodno bogatstvo, bila je zapostavljena i ostavljena zubu vremena. Godine i godine nerada, zapostavljanja i neodgovornosti uzele su svoj danak, ali ta vremena su iza nas. Danas Vranjska banja obeležava 8. godišnjicu od sticanja statusa gradske opštine. Gradska opština pokriva veliku teritoriju, mi se trudimo da svi njeni delovi budu jednako tretirani i da svi naši građani budu zadovoljni bez obzira u kom delu banje žive. Dakle, jednaka pažnja se poklanja kako centralnim delovima, tako i seoskim. Naš cilj je sveukupni dalji razvoj banje, stvaranje boljih uslova za život i rad naših građana. 2018. godina je bila još jedna godina intenzivnog rada, godina napretka i oživljavanja banje. Mnogo toga je urađeno, mnogo problema je rešeno. U 2019. godini nastavit ćemo sa još intenzivnijim radom. Sentić naglašava da podrška narodnog poslanika Slaviše Bulatovića, državnog sekretara u Ministarstvu privrede Dragana Stevanovića i gradonačelnika grada Vranja Slobodana Milenkovića su ključne za dalji razvoj i napredak ove gradske opštine.